Poštovani gledaoci, dobro večer. Hrvatski ministar odbrane Damir Krstičević otkazao je put u Sarajevo, gdje je sutra trebao prisustvovati sastanku odbrambene saradnje Srednje Evrope. Putovanje je navodno otkazano na preporuku obavještajnih službi. Iako neki smatraju da je ovo svojevrsna poruka BiH vlastima, drugi su mišljenja da se radi o mjeri opreza, jer se i Krstičević nalazi pod istragom tužilaštva Bosne i Hercegovine. S druge strane, hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine, Dragan Čović, vanredno je otputovao u Zagreb, gdje je održao nekoliko sastanaka. Susret je započeo razgovorom o kontekstu prošlosedmičnih hapšenja u Orašju te zabrinutosti koju su izazvale među Hrvatima u Republici Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, saopćeno je iz ureda Grabar-Kitarović. Predsjednica Grabar-Kitarović i Čović susret su iskoristili za razgovor o predstojećim koracima na europskom i euroatlantskom putu Bosne i Hercegovine, kojeg Hrvatska snažno i svesrdno podupire. Razgovaralo se i o ključnim projektima potpore Hrvatima u Bosni i Hercegovini, posebice u znanosti i obrazovanju, te zdravstvu i umjetnosti. O hapšenjima u Orašju Čović je danas razgovarao i sa predsjednikom Hrvatskog sabora Božom Petrovom. Kako je kazao Petrov, ova tema je otvorila i dodatnu, važniju temu, a to je status hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Treba postojati jasna vizija, strategija za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Naravno da ta vizija, strategija treba doći od strane legitimnih predstavnika hrvatskog naroda, a oni će s naše strane dobiti apsolutnu podršku. Isto tako će dobiti apsolutnu podršku za sve hrvatske državljane koji su sada u vrlo nezavidnoj situaciji i tu mislim poglavito na ovih 10 ljudi koji su zadržani u pritvoru. Prema njegovom mišljenju, ovako krupne stvari ne događaju se bez razloga. Očito je da u Bosni i Hercegovini postoje težnje da se zaustavi evropski put, kazao je Petrov. Hrvati su trenutno jedini narod u Bosni i Hercegovini koji iskazuje otpor prema unitarističkim težnjama i separatističkim težnjama u Bosni i Hercegovini. Oni su jedini zaštitnik da Bosna i Hercegovina može krenuti prema EU integracijama. Hrvatski član predsjedništva razgovarao je danas i sa zagrebačkim nadbiskupom kardinalom Josipom Bozanićem te premijerom Andrejem Plenkovićem i ministrima diplomatije, branitelja i pravosuđa u vladi. Na posljedku, u svojstvu predsjednika HDZ-a BiH, prisustvovao je i sjednici predsjedništva HDZ-a Republike Hrvatske. A iz Hrvatske najavljuju i kontramjere i hapšenje bosansko-hercegovačkih generala. U političkim krugovima, kao što je to uobičajeno, nema zajedničkog stava o hapšenju generala HVO-a. Izjave članova predsjedništva Bosne i Hercegovine pokazale su da naša zemlja nema jedinstven stav na reakciju najviših hrvatskih zvaničnika. Dok jedni smatraju da se radi o pritisku na pravosuđe, drugi su mišljenja da bivši pripadnici HVO-a, ako ništa, nisu trebali biti pritvoreni. Aktuelna situacija bi mogla dovesti do velike krize u odnosima dvije zemlje. Ja ne očekujem da će doći do pogoršanja odnosa sa Hrvatskom. Mislim da nema ni jednog razloga za to. Mi očekujemo dobre odnose, razvoj tih odnosa. Ja očekujem i radujem se skorom susretu sa ministrom Stierom. Očekujem i da se desi u nekoj bliskoj budućnosti zajednička sjednica vlade Hrvatske i savjeta ministara. Tako da ne mislim da ovo treba da stvori neke komplikacije u našim odnosima. S druge strane, hrvatski premijer je poručio da bi njegova posjeta Bosni i Hercegovini izgledala puno drugačije da je znao za akciju hapšenja. Nažalost, to nije bilo poznato. Da je bilo poznato, sigurno je da bismo malo i drukčije planirali sadržaj posjeta. No evo, dogodilo se, sada smo u poziciji da našim državljanima pomognemo, najprije pružajući svu potrebnu pravnu pomoć, a isto tako da vidimo kako se ovakve slične situacije mogu u budućnosti spriječiti. U Hrvatskoj je pored nekoliko vanrednih zasjedanja vlade održana i zatvorena sjednica Odbora za pravosuđe na kojoj se raspravljalo o pravosudnoj saradnji Republike Hrvatske sa Bosnom i Hercegovinom. Ja ne znam, ali je činjenica da je bilo u odnosu na 28 osoba upit, a samo 10 i to hrvatski državljana ili osoba sa dvojnim državljanstvom postupak se odnosi. Gdje su ostali nestali, ja ne znam, ali to je indikativno. A vidjet ćemo o čemu se radi. Državno odvjetništvo u odnosu na ovaj slučaj ne može učiniti ništa.
U međuvremenu se pojavila informacija da tužilaštvo BiH vodi istragu i protiv potpredsjednika vlade Hrvatske Damira Krstičevića. Neki uhićeni iz pritvora poručuju da su uhićeni kako bi zaštitili neke druge ljude i da neće podmetati svoja leđa, da zapravo politika u Hrvatskoj štiti neke druge ljude od progona na uštrb njih. I ima li to ikakve veze sa istinom? Ovo pitanje isto tako ne razumijem. Ja sam državni odvjetnik zadužen za progon počinitelja kaznenih djela i nema veze s politikom. Upravo zbog istrage još nekih visokih zvaničnika smatraju upućeni ovako snažna reakcija, ali i današnji protesti ratnih veterana Hrvatske u Orašju. Nekoliko hiljada okupljenih zatražilo je puštanje uhapšenih na slobodu. Svi ljudi iz ovog kraja znaju da je on vrlo časna, poštena osoba. Neću odaleć ako treba nek me siku. Neću svojega djeta riž prikršiti nikako što je rekao svoje. Ne dam, a tuđe neću. Zar smo zločinci što smo smogli snage, stali pred agresora i nažalost u cijele naše Bosanske Posavine obranili samo ovaj oraško-šamački džep. Tražimo od predstavnika službenih vlasti u Bosni i Hercegovini i u Republici Hrvatskoj da se uključe u rješavanje problema sa kojim su suočeni pripadnici HVO-a. Kao kontramjeru, institucije Hrvatske bi mogle aktivirati optužnice za ratne zločine protiv oficira armije Republike Bosne i Hercegovine. Hrvatski mediji prenose da se Atif Dudaković, Sefer Halilović, Nedžad Ajnadžić i još neki BH generali sumnjiče da su učestvovali u sukobu na prostoru Hrvatske. O najavama hapšenja bosansko-hercegovačkih generala za emisiju Škripcu govori penzionisani general Armije Republike Bosne i Hercegovine Vahid Karavelić. Ostanite sa nama. Kao što smo i najavili, gost emisije u Škripcu je penzionisani general Armije Republike Bosne i Hercegovine Vahid Karavelić. Gospodine Karaveliću, dobroveče i dobrodošli. I vama dobroveče, vašim našim gledalcima, bolje vas našao. Plašite li se zbog najavi hapšenja iz Hrvatske? Znate, ta rečenica, to pitanje, plašim li se. Tih prijetnji je bilo u cijelom posratnom periodu i neprekidno su konstantne te prijetnje koje dolaze iz Beograda. Evo sad dolaze prijetnje iz Zagreba, tako da tim prijetnjama nema kraja. Ja lično se mislim nemam razloga plašiti i ne plašim se, a također mislim i na najveći broj pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine da nema razloga i ne treba se plašiti. Kakva je vaša ratna uloga u Hrvatskoj? Da li je bilo ikakve uloge? Moja ratna uloga u Republici Hrvatskoj nije bila nikakva, osim što sam kao pripadnik Jugoslavenske narodne armije 20. augusta 1991. godine bio sam komandant kolone, proveo cjelokupno ljudstvo, vojsku, oficire, naoružanje i vojnu opremu iz kasarne Boris Kidrić u Zubljani preko Hrvatske i ušao u Bosnu i Hercegovinu u Bosanskom Brodu u kasarnu Zenica. Ta dolazak je protekao bez ikakvih posebnih incidenata sa velikom pratnjom aviona, helikoptera. Tako ja neku drugu posebnu ulogu u Republici Hrvatskoj tokom cjelokupnog perioda od 1991. do 1995. nisam imao apsolutno nikako. Pa dakle onda vaše ime na ovom spisku generala, odnosno bivših oficira koji bi mogli biti uhapšeni? Ni meni samom nije jasno. Premijer Andrej Plenković, premijer Hrvatske, je najavio da bi se mogle aktivirati optužnice u Hrvatskoj protiv bivših oficira u Bosni i Hercegovini. Smatrate li da je to na neki način najava političke, a ne pravosudne optužnice? I da li je to u stvari osveta za ovo što se dešava? Kako je vaše mišljenje o tome? Vrlo je to, kako bih rekao, kompleksno pitanje. Zato što traži dublji odgovor, malo veću analizu da bi se dao neki podrobni odgovor na to pitanje. U svakom slučaju, mislim da je postupak premijera
vlade Republike Hrvatske ishitren, da je bila brza reakcija bez dovoljno, ako mogu tako reći, političke i diplomatske mudrosti. Loše su ga savjetovali i to tako ne ide. Ne ide iz više razloga. Jedan od osnovnih razloga, Republika Hrvatska je članica Europske unije i ona bi trebala da bude primjer svim ostalim zemljama koje nisu članice Europske unije, a pogotovo u Bosni i Hercegovini. Ako ništa zbog toga da ako je već članica Europske unije, onda bi za nju moralo da striktno i strogo vlada ono pravilo za sve njene državne organe, za sve njene nosioce vlasti i sve građane i tako dalje, da je pravo iznad svega. Čime bi trebalo da bude eliminisano bilo kakvo uplitanje, a pogotovo ne zbog neko naređivanje nekim tužilaštvima, da će se pokrenuti optužnice protiv nekih pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine. Mm-hmm. I ko to govori, govori premijer vlade Republike Hrvatske, čime sebe stavlja u vrlo nelagodnu i neugodnu poziciju, derogira svoj autoritet, autoritet premijera vlade Republike Hrvatske, jer on na neki način onom izjavom indirektno maltene naređuje tužilaštvu zato što je tužilaštvo Bosne i Hercegovine pohapsilo, naredilo hapšenje desetorice oficira pripadnika Hrvatskog vijeća odbrane u Posavini. Sada i vi pokrenite istrage i tako dalje, optužnice protiv određenog broja pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine. Mislim da to ne ide tako. Osnovno se pitanje postavlja o čemu mi treba da govorimo. Hoćemo li govoriti o prošlosti koju nikad nećemo riješiti, ko je kriv, kako ima onaj film Čija je zemlja, ko je počeo rat. Da, Ničija zemlja. Da. Ničija zemlja, ko je počeo rat. Tako, duboko sam uvjeren da mi kao društvo u regiji, a posebno BH društvo, i BH politika, a i regionalna politika, bi trebali svoditi račune na to i zatvarati ove knjige u smislu pokretanja ti nekih više optužnica i tako dalje. Jer to samo proizvodi dalji razdor i daljnje podjele. A sve te aktivnosti na tom nivou, na relaciji Beograd-Zagreb-Sarajevo, na neki način podgrijavaju politike kojima izgleda je dobro i oni koji obnašaju političke funkcije, jer s vremena na vrijeme stalno pokrenuti optužnica, pa bez obzira u jednom dijelu koliko su one i opravdane, jednom se s tim treba stati po meni. Duboko sam uvjeren u to. Možda će me neko pogrešno razumjeti. S kojim ciljem i zašto? Samo zbog jednog. Dovoljno je dokazano i historija ima apsolutno relevantne sve historijske činjenice kako je, su počeli ovi sukobi u bivšoj Jugoslaviji, što su počeli ovi ratovi, ko je zašto odgovoran, ko je zašto kriv, koja su silna stradanja i tako dalje i tako dalje. Pitanje je šta se još može nečeg eventualno novog otkriti. Da li želite da kažete da možda pripadnici HVO-a nisu trebali biti uhapšeni? Pa, sa jednog mog aspekta, da. Zašto ovo postavljam pitanje? Evo, 20 godina je poslije rata ovog. Svi manje više smo upućeni, znamo rezultate. Upravo o ovome o čemu sam govorio. Zašto je počeo rat, ko je kriv, zašto u ovom ratu i tako dalje. Ko hoće da prizna nešto ili neće da prizna. Znamo na kraju krajeva i stav međunarodne zajednice, pa i Haškog tribunala. Mnoge su presude već donešene, karakterisane. Nije agresija na Bosnu i Hercegovinu, pa mi, bez obzira koliko mi zagovarali, tako je rekao Haški tribunal, nije dokazano. Hoće li se eventualno u budućnosti dokazati ponovo ili ne? To je veliki upitnik. Danas kad postavljamo pitanje, mi kažemo branili smo Republiku Bosnu i Hercegovinu, postavimo pitanje bilo kom pripadniku Hrvatskog vijeća odbrane, dobit ćete isti odgovor. Da. Postavite pitanje bilo kom pripadniku Vojske Republike Srpske, dobit ćete isti odgovor. Shodno tim mnogobrojnim presudama vi dođete do zaključka, svi smo branili Bosnu i Hercegovinu. Samo kad bi išli sad u dubiozu, kako i na koji način je ko branio Bosnu i Hercegovinu, odnosno zaista koje su platforme i koje su ideologije bile vlada, posebno ovih drugih vlada, onda dođemo do nečeg drugog.
da je bio to cilj odbrane neke Bosne i Hercegovine koja bi vremenom nestala, ovisno da li je u pitanju istočni susjed ili je u pitanju zapadni susjed. I kad se to pogleda, da za 20 godina šta smo imali? Mi na progresa na općem polju razvoja društva kao društva, organiziranja države, stvaranja države koja može sutra da odgovori zahtjevima Evropske unije, mi smo još uvijek daleko od toga. Zvuči pomalo nevjerovatno. I ako ovako nastavimo, onda se postavlja pitanje gdje nam je kraj. A pogotovo sa aspekta komandne odgovornosti, to je beskonačna, ja znam šta govorim, beskonačna mogućnost pokretanja optužnica i prozivanja i jedne, i druge, i treće strane da je neko kriv za nešto. Dakle, smatrate da bilo ko može na taj način biti optužen, pa i uhapšen i možda i osuđen? Ako pogledamo, ja opet govorim, jedno je individualna odgovornost, ako govorimo sada o ratnim zločinima, o krivičnoj odgovornosti koje proističu iz proteklog rata. Haški tribunal u svojim procedurama, po svojim pravilima, jako poštuje ona tri načela, tri odredbe, tri člana, gdje prvi član kaže, jedan od članova kaže tog zakona, njihovog protokola o radu, gdje kaže komandna odgovornost, za razliku od pojedinačne odgovornosti, da se mi razumijemo, komandna odgovornost, ako je komandant neke jedinice, nekog nivoa, nekog ranga jedinice, naredio krivično djelo, odnosno počinjenje ratnog zločina, izvršeno i naravno zato se sudi. To je najočitiji primjer gdje tu nema apsolutno nikakve ni dileme, ni bilo čega. Tu jasno postoji odgovornost i mora da bude odgovornost. Ima drugi član, sljedeći, koji kaže komandant jedinice, u njegovoj se jedinici nekog nivoa, opet nije bitno koji nivo jedinice, desila krivična odgovornost, ratni zločin. Komandant jedinice nije naredio taj zločin, to krivično djelo. Kasnije je nekada saznao da se taj zločin desio. Da li u ratu ili čak poslije rata. On je kriv. Opet je kriv. Protiv njega se može podignuti i pokrenuti krivični postupak za ratne zločine i tako dalje. Zbog toga što kad god je saznao, trebao je istog trenutka pokretati određenu vrstu odgovornosti za one, direktno prema onima koji su počinili to krivično djelo, odnosno taj ratni zločin. Dobro. Ali i pored toga ima treća opet tačka koja kaže komandant jedinice, ako je njegovoj jedinici počinjen ratni zločin, krivično djelo, nije naredio taj zločin, to krivično djelo, nikada nije saznao, spoznao da se desilo to krivično djelo, taj ratni zločin, tada opet i po toj tači se podižu optužnice protiv zapovjednika, komandanata i tako dalje, nije bitno kog nivoa, stalno to naglašavam, zbog jedne jedine činjenice gdje se onda kaže on je bio komandant, on je dužan bio znati, bez obzira na to što nije znao, nije naredio, nije znao, opet je odgovoran. E, iz te činjenice proizilazi, to je beskonačnost u nedogled. Zbog svega toga, evo, i mora jednom zaustaviti. Zbog svega nabrojanog, ponovo ću vam postaviti pitanje sa početka emisije, plašite li se? Upravo zbog toga što je moguće tako sve to, jeli, iscenirati da ponovo se podignu optužnice. Svoje lične odgovornosti apsolutno se ne plašim. Jer sam ja za sebe, to sad mogu da kažem, strogo vodio računa u ratu i znao sam vrlo dobro svoje ovlasti, svoja prava i tako dalje. I ja lično apsolutno se nemam čega plašiti. Međutim, ima ono uvijek, plašim se politika. Da ne bi politike, kao što između ostalog, evo vidimo, stalne prijetnje iz Beograda, evo počele prijetnje iz Beograda, pa imamo naše domaće politike koje su stalno na neki način observiraju kompletne te procese tužilaštva, sudova, drže ih pod kontrolom, što je nonsens da politike utiču na tužilaštva,
odnosno na sudove, politike se moraju odvojiti od tužilaštava, od sudova. Tužilaštvo i sudovi moraju biti apsolutno, to je jasno i svakom vrapcu na grani. Međutim, izgleda kod nas to ovdje u Bosni i Hercegovini, odnosno u regionu, nije jasno. Nažalost, što vidimo iz posljednjeg primjera iz Zagreba i niz takvih sličnih primjera u mnogom nekom proteklom vremenu. Bojim se toga u potkusurivanja interesa politika, jer izgleda politike se time nadopunjavaju, potkusurivaju i ostvaruju svoje političke interese preko leđa boraca, preko leđa onih koji su nosili najveći teret rata tokom ovog proteklog perioda 1991. 1995. To je žalosno. Šta se krije iza ovoga? I pomalo je ovako nevjerovatno zvuči da jedan bivši general koji je bio direktni učesnik u ratu govori da to treba se ostaviti za sebe dok politika i dalje to forsira na neki način. Zbog toga što to ne vodi ničemu. Ja sad postavljam pitanje, evo kao čovjek, kao građan, nisam bio, da nisam ništa apsolutno bio u ratu, bez obzira što sam bio, nebitno to kao bilo. Šta ima, mi danas imamo, ne znam koliko još hiljada, desetina hiljada ljudi koji ne znaju za svoje, koji su nestali. Znači, ne znaju se za njih uopšte. Niti se zna gdje su im kosti, niti se zna naravno ko je počinio zločin nad njima, koji nije ubio. Postavlja se pitanje, šta te porodice? Tim porodicama, ja sam uzimam jednu populaciju iz rata. Eto, lica, porodice, čiji su nestali najdraži, najmiliji, a za koje kojima se ne zna ni danas danile za kosti. Oni, čućeš svakog od tih koji će reći daj da nađem kosti svoga, da ga lijepo ukopam, da ga sahranim, da mu dženazu obavim. Ma ne interesuje me, jer nema ništa od toga dalje. Da li je to neka grupa počinula, da li je to ova strana počinula ili ona strana. Ne dobiva ništa on s tim. A ako bi se tako nešto počinilo, ja sad, evo da idem i do te mjere, što će mnogi to dočekati, posebno pravnici i tako dalje, ja to razumijem, da se izvrši, kad već ovoliko politike upravljaju tužilaštvima i sudovima, što je očito. Svaki drugi čovjek će to reći, ako ne i svaki čovjek. U Bosni i Hercegovini u regiji. Zašto onda politike ne kažu, evo, izvinjam se, došlo je vrijeme, 20 godina nakon rata, ili još za 5 godina, 25 godina i tako dalje nakon rata, da se izvrši opšta amnestija. Jer bi tada u toj varijanti upravo ti koji traže kosti svoji najmiliji došli do svojih kostiju. Oni odgovorniji, nije bitno ko su, NNT, bi sasvim komotno mogli reći ili na neki način javiti gdje su te kosti i da se sve kosti mogu pronaći, da se svi ljudi lijepo ukopaju, sahrane i tako dalje i tako dalje. Da ne govorimo o ostalim populacijama. Šta mi imamo od ratni vojni invalid? Nije bitno sad kojoj vojsci pripada. Šta mi imamo od toga što mi tvrdimo jedno, oni tvrde drugo, treći tvrde treći. Mi moramo naći neko rješenje, a to samo mogu politike naći. Sjesti, ja sam ovo rekao i ovo iznio. Ima i drugi modaliteta. Ma jako puno modaliteta, kako se to jedan put može zatvoriti, staviti, stop, pa ako se ne može napisati jedna jedinstvena istorija ovog rata, neka je pišu neki historičari Evrope ili iz svijeta, potpuno izvan Bosne i Hercegovine i ovog regiona, potpuno neutralni, pa da je uzmemo kao takvu. Smatrate li da je upravo to... Nijem protiv ni toga ništa, ali mi se trebamo okrenuti budućnosti Bosne i Hercegovine. Tako će i žrtve rata, i svi invalidi, i sve porodice šehida poginulih boraca, i svi ovi borci imati koliko toliko bolji egzistencionalni status u odnosu na današnji. Jer ovako samo se urušavamo, ne idemo naprijed. Da li je upravo to cilj? Da li je upravo to cilj ovih hapšenja? Da li se u pozadini toga krije nešto da se možda naruše odnosi, da se zaustavi put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji, kakav god on bio. Postoje li takva mogućnost? Po meni, na ovim prostorima nema šta ne postoji mogućnost. Šta god bi rekao, ovisno ko kako gleda iz koje Google-a, a da na neki način to ne bi mogao objasniti. Sve
je moguće. Sve je moguće? Sve je moguće. Kako bi ovo moglo završiti? Da li bi se moglo toliko proširiti da samo počnemo hapsiti jedne druge? Samo nam treba malo razumnijih ljudi, lidera u politici koji obnašaju visoke političke funkcije, da li političke, da li državne, u organima države Bosne i Hercegovine i naših susjeda. Naravno, uz pomoć ljudi iz Evrope i svijeta, koji su u jednom velikom dijelu oni glavni kumovi ovom cijelom stanju. Zato što neće nikada da se pojave pa da kažu, ako se dvojica prepiru oko nečega, da kažu ovaj je u pravu, ovaj nije u pravu. Ne mogu biti uvijek dvojica ili trojica u pravu. Postoji jedna pravda, jedno je pravo. Jako mi se sviđa komentar Brameca iz Haškog tribunala koji je reagovao upravo na izjavu premijera vlade Republike Hrvatske, kad je rekao ishitrena odluka, ne treba tako, ne treba da se vlada i politika miješa u tužilaštvo i tako dalje. U konačnom i to. A sad pokretanje pitanja. 10 ljudi uhapšeno u pripadnika Hrvatskog vijeća odbrane. Uhapšeni, ja zaista ne mogu komentarisati jer ne znam i ne mogu ništa govoriti o zločinu, pogotovo o obimu zločina ako je počinjen u Posavini nad srpskim civilima. To se mora i treba obznaniti i tako dalje. Ali ima sad ono drugo. Zašto je ovakva reakcija iz Zagreba? Zbog toga što, vidite, je oficir doslovce jasno, eksplicitno rekao, ja sam bio pod komandom oficira i generala Hrvatske vojske. Tada, još znači u aprilu, maju, junu, u ljeto 1992. godine, Hrvatske vojske. I odatle to znači da su iz Zagreba preko nižih nivoa rukovođenja i komandovanja stizale zapovjedi i upravljalo se na tim prostorima. A kad se podižu optužnice, onda se detektiraju određeni nivoji, pa kaže se, protiv ti se optužnica podiže. A sad se postavlja pitanje po komandnoj liniji. Jer komandna linija imaju najniži nivoj rukovođenja komandovanja. Ima prvo komandir grupe odjeljenja, odnosno desetine, to je najniži nivo nekog komandovanja. Pa ima sljedeći komandir voda, pa ima komandir čete, pa ima komandant bataljona, pa ima komandant brigade, pa ima komandant divizije, pa ima komandant korpusa, pa ima komandant armije, odnosno vojske. A iza toga ima Ministarstvo odbrane, koje ima svoju posebnu ulogu u tome, pa iznad toga u ratu ima vrhovna komanda koja je najčešće predsjednik ili predsjedništvo dotične države. Da. Sve to ima, to je ogromna hijerarhija. Sad se postavlja pitanje u toj komandnoj odgovornosti. Ako se nije naredio zločin i ako nema eksplicitno koji je nivo komandanta naredio određeni zločin, kako ćemo onda znati protiv kog nivoa ćemo komandanta pokrenuti optužnicu? Upravo to je sad stvar politike izgleda, jer tu se mi sad igramo. Pa nećemo ovaj nivo komandira odjeljenja, pa to je nizak nivo. Nećemo tim ništa politički dobiti, znate. Pa komandir voda, komandir četiri, to su niski nivoji. Pa komandir brigade, pa i to su niski nivoji. Najbolji su komandanti divlje, komandanti korpusa i čelni ljudi u vrhovnim komandama, odnosno u generalštabovima, glavnim štabovima, u generalštabovima armija, odnosno vojske. Odnosno, najatraktivniji su generali i određeni broj oficira do čina generala. Aktualni ministar odbrane Republike Hrvatske otkazao je dolazak u Sarajevo. Kako je vaše mišljenje o tom činu? Da li se radi o mjeri opreza ili nekoj poruci BH vlastima? Teško mi je komentarisati to. U svakom slučaju, da sam na njegovom mjestu, ja najvjerovatnije ne bi otkazao. Ne treba bježati ni od čega. Treba doći, ako je već najavljeno, što je otkazao, vjerovatno neki razlozi koji su samo njima znani, postoje, ali ja to ne bi otkazivo, jer je upravo trebao doći. Upravo zbog toga trebao je doći u Bosnu i Hercegovinu. Jer Bosna i Hercegovina i Hrvatska, ali on je pod istragom, moraju zajedno da grade budućnost iz mnoštva razloga. A ne treba veći razlog od razloga da je jedan od konstitutivnih naroda ove države koja se zove Bosna i Hercegovina, hrvatski narod. I oni moraju zajedno ići.
Bosna i Hercegovina članica Evropske unije i ona treba da bude primjer Bosni i Hercegovini i da je slijedimo u svemu, a ne da učimo loše od Republike Hrvatske. Pa i između ostalog i taj čin postupka aktuelnog ministra odbrane Republike Hrvatske. Sa razliku od njega, Nedžad Hajnačić je bio u Zagrebu, nije imao tih problema. Za kraj još jedno pitanje. Evo, Fikret Abdić, zvani Babo, najavio je dolazak za sutra u Sarajevo kako bi preuzeo načelnički mandat od Centralne izborne komisije. Kako je vaše mišljenje o tome, o tom dolasku i evo, da se radi o nekom drugom presuđenom ratnom zločincu, da li bi bilo većih reakcija nego što je to u ovom slučaju? Vidite, upravo to pitanje govori o onome što sam ja upravo malo čas govorio. Mi moramo gledati naprijed, u budućnost. Apsolutno je meni sve jasno i većini nas ko je Fikret Abdić i šta je počinio. Činjenica počinio. Nije se zaustavio kad se trebao zaustaviti. Nisu ga zaustavili oni koji su ga mogli zaustaviti. I ne zamjeramo onima koji ga nisu mogli zaustaviti. Da ne dođe do tolikog broja stradanja i žrtava u redovima naših krajišnika. Nije bitno kojoj strani sad pripada. A pogotovo njegovoj strani što su pripadali ljudi koji su ga slijedili. Da. Daj Bože da do toga nije došlo. Ali je došlo. Žrtve su ogromne bile. Posljedice bile. Optužen je on i odrobijao je. Odležao je. Vidite, to je ono što je apsurd. Bez obzira što je on jedan jedinka, ali on samo kao jedinka odležao. A ne znam koliko je hiljadu i nešto, ja sad, nemojte me držati u tačnu brojku, je ukupno ljudi izginulo u tom međusobnom sukobu između 5. korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine i pripadnika autonomne pokrajine, vojske autonomne pokrajine Zapadna Bosna u drugoj polovini 93. godine. To je žalosno. Fikret Abdić, ja kao čovjek isto mislim. Je svoje odležao, odrobijao, uvažavao, poštuje zakone Bosne i Hercegovine, shodno zakonu. I završena jednom, priča. Drugom, pa mi moramo s tim se pomiriti. Završena priča. A sad je moja lična stvar, ili vaša lična stvar, kako ćete se vi lično i personalno odnositi prema njemu. Ali oficijalno, on se mora poštovati. Kao čovjek, kao građanin, pripadnik ove države. To što je počinio, to su jasno rekli sudovi, javnost jasno rekla, javnost je to prisutno, on je to svoje odležao, on je danas slobodan građanin, tako da je. Naravno da mu to treba stalno spočitavati i govoriti. I da to treba stalno s vremena na vrijeme napominjati, opominjati i pisati o tome. Zbog čega? Da se sutra to ne bi ponovo desilo i ponovilo. I zašto ovo sve trebamo uraditi? Što sam i ovo govorio? Zbog toga da jedno mi zaustavimo ratove na ovim prostorima. Nova stradanja i nove sukobe. Politike moraju naći rješenje za ovu Bosnu i Hercegovinu. Da li je zaista moguće? Neka nađu princip pariteta učešća sva tri konstitutivna naroda u organima vlasti. U državnoj službi. A neka ostalo riješe drugačije. I da se onda Bosna rekonstruiše i napravi po uzusu normalnih država Evrope i svijeta, demokratskih država, gdje će vladati stroga demokratija, a ne partokratija ili ne znam kako bi je nazvao danas. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu za televiziju Alfa. Hvala i vama. Poštovani gledalci, ostanite i dalje uz emisiju U škripcu. U nastavku ćemo govoriti o izgradnju autocesta u Bosni i Hercegovini.